Poštovane dame i gospodo, dobrodošli u Pljevlja na proslavu Dana Europe. Ministarstvo europskih poslova Crne Gore kroz projekat EU4ME koji financira Europska unija u saradnji sa opštinama i ove godine organizuje niz događaja širom Crne Gore povodom proslave Dana Europe. Danas smo se okupili ovdje u okviru manifestacije Evropski đir igre bez granica koji nas podsjećaju da su igre i timski duh univerzalni jezik zajedništva i razumijevanja. Mjesec Evrope obilježava se i ove godine širom Crne Gore, kroz raznovrsne aktivnosti koje traju od 3. do 30. maja. Cilj ovogodišnje proslave je da kroz umjetnost, kulturu, edukaciju, igru i ekološke akcije približe evropske vrijednosti svim građanama i građankama u svakom dijelu zemlje. Posebno nam je drago što su danas sa nama predstavnik vlade Crne Gore, predstavnici opštine Pljevlja, poznati sportista, predstavnici osnovnih škola, ali brojni građani i građanke koji svojim prisustvom daju podršku mladima i ovakvim događajima. Kroz proces pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji stvaramo put ka stabilnijem, sigurnijem i kvalitetnijem životu cjelokupne društvene zajednice. Pljevlja su grad koji se nalazi na sjeveru Crne Gore, koji je industrijsko-energetski centar naše zemlje. Pljevlja imaju veliko prirodno, kulturno i istorijsko bogatstvo, sa čijim su se prostorima preplitale različite kulture i tradicije, koje su obličile današnju sliku Pljevalja. Naš grad sa ovakvim istorijskim i kulturnim vrijednostima pripada evropskom kontekstu koji promoviše toleranciju, zajedništvo i suživot. Današnji događaj će otvoriti predsjednik opštine Pljevlja, dr. Dario Vraneš, koji je krajem 2023. godine sa Ministarstvom evropskih poslova Crne Gore i zajednicom opština potpisao memorandum o saradnji, koji ima za cilj bolju informisanost građana i građanki o procesu evropskih integracija na lokalnom nivou, što bi posredno trebalo da dovede do bolje iskorištenosti EU sredstava, podizanja kvaliteta života i modernizacije usluga i servisa u opštinama. Sada pozivam predsjednika opštine Pljevlja, dr. Darija Vraneša, da se obrati prisutnima pozdravnim riječima. Uvaženi predsjedniče, izvolite. Uvaženi gospodine Vujoviću, poštovana menadžerko Đondović, uvaženi gospodine Cmiljaniću, potpredsjedniče opštine Gazdiću, dragi građani i učenici osnovnih škola. Pozdravljam vas u ime opštine Pljevlja i svoje lično ime. Danas, kada obilježavamo Dan Evrope, prisjećamo se onoga što Evropa zaista predstavlja, a to nisu samo geografske granice i institucije, već prije svega duh slobode, poštovanje dostojanstva svakog čovjeka, vladavina prava i njegovanje kulturnog i istorijskog nasljeđa. Dok neki još uvijek gledaju ka Evropi kao cilju, mi u Pljevljima sa pravom možemo reći da u Evropi živimo odavno. Multikulturalnost, vjerska raznolikost, istorijska dubina i duhovna snaga svjedoče da smo vjekovima u srcu evropske civilizacije. I ove godine smatram svojom dužnošću da se s poštovanjem podsjetim istaknutih Pljevljaka koji su svojim primjerom i doprinosom osvijetlili put ka vrijednostima koje danas prepoznajemo kao temelje evropskog društva. Patrijarh Varnava Rosić, Pljevljak koji je dospio do samog vrha Srpske pravoslavne crkve, noseći u sebi skromnost pljevalja i veličinu duhovne misije. Braća Tanasije i Risto Pejatović, prosvjetitelji i čuvari srpske riječi i kulture, čiji je utjecaj bio duboko ukorijenjen u obrazovanju i nacionalnom identitetu. Uroš Ružić, ljekar, pedijatar i osnivač Pljevaljske bolnice, čovjek koji je u medicinskoj misiji unaprijedio zdravstvo i dostojanstvo građana svog kraja. Serafim Đarić, episkop i duhovnik, čovjek mudrosti i dijaloga koji je znao da spoji veru s razumom, a tradiciju sa savremenim dobom. Muftija Mehmed Zekerijarh, poznat po svom znanju, mudrosti i predanom radu na očuvanju islamske tradicije i međureligijskog razumijevanja.
Stevan Samardžić, profesor, književnik i hroničar Pljevalja, čovjek koji nam je ostavio pisanu dušu našeg grada, sačuvanu od zaborava. I naravno Milka Bajić-Poderegin, naša književnica, intelektualka i snažan simbol ženskog glasa u kulturi i društvu, žena čije su riječi odjekivale daleko izvan granica našeg grada. Sve ove ličnosti iz pljevaljske istorije simbolizuju duboku ukorijenjenost Pljevalja u duhovnu, obrazovnu i kulturnu mapu Evrope. I danas sa ovog mjesta želimo jasno i glasno da kažemo da težimo društvu u kom će jednakost, sloboda, vladavina prava i dostojanstvo svakog čovjeka biti temeljne vrijednosti, utemeljene na zdravoj i tradicionalnoj porodici kao stubu naše zajednice. Naš put ka Evropi nije motivisan samo materijalnim razlozima, već prije svega težnjom za duhovnom i kulturnom obnovom, za sistemom koji poštuje čovjeka, njeguje tradiciju i slavi različitost. Vjerujemo da Evropa baštini upravo te vrijednosti, da će Pljevlja, čuvajući svoje duboke korijene i otvoreno gledajući u budućnost, biti dostojan i punopravan dio zajednice evropskih naroda. Hvala vam što ste danas u Pljevljima, gradu vrijednosti, nasleđa i budućnosti. Hvala. Služba menadžera opštine Pljevlja je u proteklom periodu u okviru projekta EU4ME sprovela značajne aktivnosti u saradnji sa Ministarstvom evropskih poslova Crne Gore u obilježavanju važnih međunarodnih datuma, a to su Dan planete Zemlje, završni događaj povodom Dana Evrope, Dan osoba sa invaliditetom u toku prošle godine. Aktivnosti su se nastavile i u ovoj godini kroz obilježavanje Dana planete Zemlje i Dana Evrope. Za sve ove aktivnosti bila je važna angažovanost i posvećenost menadžerke opštine Pljevlja, magistra Ljiljane Đondović, koju sada pozivam da nam se obrati. Uvažena gospođo Đondović, izvolite. Poštovani gosti, dragi sugrađani, draga djeco. Danas smo se okupili ne samo da bismo proslavili Dan Evrope, već da bismo prepoznali snagu i važnost evropskih integracija za našu budućnost. Iako često mislimo o Evropi kroz daleke institucije i pregovore, ono što nas zaista povezuje s Evropom su vrijednosti koje svakodnevno živimo, a to je poštovanje, sloboda, solidarnost i ravnopravnost. Dan Evrope daje nam priliku da se podsjetimo da evropske vrijednosti nisu samo nešto što želimo postići, već su to vrijednosti koje se grade iznutra, kroz naš svakodnevni život. Pljevlja, grad sa bogatom tradicijom i raznolikim identitetima, danas simbolizuju pravi evropski duh. Naša raznolikost i sposobnost da ujedinimo različite kulture i tradicije čine nas snažnijim i prepoznatljivijim. To nije samo pitanje onoga što jesmo danas, već kako želimo da oblikujemo našu zajednicu u budućnosti. Zajednicu u kojoj se svaki identitet poštuje, a zajedništvo je na prvom mjestu. Kroz manifestaciju Evropski džir, Igre bez granica, danas imamo priliku da vidimo naše najmlađe sugrađane, učenike osnovnih pljevljskih škola, kako kroz sport pokazuju pravi evropski duh. Kao što na sportskom terenu timovi rade zajedno, sa istim timskim duhom, rade zajedno ka zajedničkom cilju, tako i mi kao država moramo raditi ujedinjeno sa istim timskim duhom kako bismo postigli evropske ambicije i ostvarili napredak za sve naše građane. Za Pljevlje ovakvi događaji nisu samo simbolični. Ova manifestacija je prilika da pokažemo spremnost, da prihvatimo izazove i iskoristimo prilike koje evropske integracije donose. I više od svega, ovo je trenutak da kažemo da ne gledamo unazad, već gledamo u budućnost, onu u kojoj naši mladi, na temelju onoga što nauče
oblikuju društvo u kojem ćemo svi imati svoje mjesto. Zahvaljujem se svima koji postiču našu zajednicu da raste, uči i povezuje se. Danas, kroz igre i zabavu, gradimo mostove ka budućnosti koju želimo. Zajedno, kroz ove male korake i veliku posvećenost, gradimo temelje za budućnost koja će nas sve obogatiti da svakodnevno živimo evropske vrijednosti kao građani, kao zajednica. Hvala vam. Ministarstvo europskih poslova Crne Gore ima važnu ulogu u složenom procesu pristupanja Crne Gore Europskoj uniji. Opština Pljevlja već drugu godinu za redom učestvuje u projektu EUFORMI, osnaživanje opština za europsko angažovanje, u saradnji sa Ministarstvom europskih poslova Crne Gore koje finansira Europska unija. Zadovoljstvo nam je da je danas sa nama u Pljevljima generalni direktor Direktorata za koordinaciju finansijske podrške EU u Ministarstvu europskih poslova Crne Gore, Bojan Vujović, koji će nam se sada obratiti. Uvaženi gospodine Vujović, izvolite. Uvaženi predsjedniče i predstavnici opštine, uvažene kolege, dragi građani i građanke Pljevalja, draga djeco, zaista mi je zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Vlade Crne Gore i Ministarstva europskih poslova i posebno je zadovoljstvo što smo danas u Pljevljima i što je evropski đir zapravo stigao u Pljevlja. Nadam se da ćemo danas kroz igre bez granica donijeti dašak onoga što je praksa u evropskim gradovima povodom obilježavanja Dana Evrope i upravo mjesec Evrope, zapravo čitav maj, je prilika da na lokalnom nivou u svim gradovima Crne Gore kroz ovakav vid aktivnosti promovišemo ono što radimo zajednički kako bismo, nadamo se i iskreno vjerujemo, do kraja 2028. godine postali 28. članica Evropske unije. Upravo djeca, odnosno naši dragi drugari koji će danas kroz igre bez granica pokazati šta je zapravo sve moguće u Evropskoj uniji, zapravo jedna, rekao bih, mogućnosti bez granica su zapravo ono što prati potencijalno članstvo. Želim i ovom prilikom da vas dodatno pozdravim i vjerujem da Vlada i Ministarstvo europskih poslova radi sve što je u našoj mogućnosti da zaista budemo prva buduća članica Evropske unije. Sve ono što Pljevlja nose kroz svoju, čuli smo, i istorijsku i kulturnu i prirodnu vrijednost je zapravo sve ono što ćemo zajednički unijeti u Evropsku uniju, koja je porodica, kao što znate, ujedinjena u različitosti, tako da sve ovo što živite u Pljevljima i što je zaista dodatna vrijednost ovog grada treba posmatrati kao nešto što će obogatiti Evropsku uniju našim članstvom. Siguran sam da ćete i u narednom periodu imati priliku da i u Evropskoj uniji učite, da posjećujete druge gradove i razmjenjujete iskustva, ali naravno da u sve to nikad ne zaboravite da je upravo vaš grad i vaša država nešto što je dodatna vrijednost za evropsku porodicu. U to ime ja bih vas sve još jednom pozdravio, poželio zaista uspješne igre bez granica, da uživate u današnjem lijepom danu i evo simbolično mogu na kraju reći neka igre počnu.